Dobro večer, vi gledate novo izdanje OZNE. Svi očekujemo da za dva mjeseca naši fudbaleri krenu na prvom svjetskom prvenstvu. U njih treba vjerovati jer su nam već napisali do sada najbolju historiju države. Radost koju su nam dali je neizmjerna, valjda zato što na to nismo navikli. Počeli su u tom i napadi na te naše zlatne mladiće. Zašto? Kakva smo mi to država? Kakav smo mi to narod? Na primjeru fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine i ova država i narod su ogoljeni kao nikad. Naime, u zadnjih nekoliko mjeseci pravi tsunami kritika i brutalnih napada obrušio se na nekoliko ključnih fudbalskih reprezentativaca. Dojuče slavljeni oni koji su uživali u ovacijama nacije: Emir Spahić, Edin Džeko, Asmir Begović, Senijad Ibričić, Miralem Pjanić, Zvijezdan Misimović. U zadnja dva mjeseca postali su od medija omrznuti, navodno umišljeni tipovi kojima se odlazak na svjetsko prvenstvo slučajno dogodio i kojeg oni nisu zaslužili. Tako smo dobili pravu medijsku hajku protiv dojučerašnjih heroja. Zašto je to tako? Pa, za početak radi se o fenomenu pisanja po zidovima. Naime, u Titovo vrijeme, ako bi neka budala zapjevala kakvu šovinističku pjesmicu u zadnjoj seoskoj kafančini, javili bi se svi mediji i osuli rafalnu i baražnu vatru na pjevača koji udara na temelje našeg bratstva i jedinstva. Nevjerovatno je koliko imamo onih koji se razumiju u određene društvene pojave. Treba reći da se svi bosansko-hercegovački državljani razumiju u fudbal. Oni koji ne pokazuju znamenito poznavanje fudbala vjerovatno imaju problem sa mentalnim razinama. Ne može ni Safet Sušić, najobičnije bosanskom domaćinu, pričati o fudbalskoj strategiji. U nedavnim kritikama reprezentacije moglo bi se vidjeti nekoliko stotina talentovanih savjetnika u komentarima ispod takvih tekstova. Naravno, šalu na stranu, ali je sa brutalnim napadima na reprezentaciju jedna strašna istina o ovdašnjem javnom mijenju isplivala na površinu. Dakle, to javno mnijenje tiče se definitivnog odnosa medija prema određenim problemima. Zašto se recimo mediji rjeđe bave ekonomijom od političara? Zato što za ekonomiju treba više znanja nego li za fudbal. I zato što pisati o kriminalu nije pisati o ekonomiji. Zašto nam mediji ne pričaju o razlozima zaostajanja države? Zato što smo zadnji i po svim pokazateljima, pa čak i po ekonomskoj transparentnosti. Zašto je naša fudbalska reprezentacija među prvih 20 reprezentacija u svijetu, a zašto smo mi u svim drugim stvarima među posljednjim zemljama u svijetu? Na kojem mjestu su naši mediji po slobodi izražavanja? Među posljednjim na Balkanu i daleko od svjetskog prosjeka. Ali zato, kad pričamo o fudbalu, tu imamo totalnu slobodu izražavanja i apsolutno znanje o temi. Dakle, pogledajte fudbalske velesile. Svi ti državni fudbalski divovi su i ekonomski divovi. U Europi Engleska, Njemačka, Francuska, Italija, Španija, pa odavno i Brazil, Meksiko, kao dvije od četiri najbrže rastuće ekonomije, pa Sjedinjene Države, pa Rusija, pa Japan. Sve nacije preko 60 miliona stanovnika. Čovjek se upita šta mi radimo među tim financijskim silama i ekonomskim divovima. Nedavno smo bili među 9 nositelja evropskog prvenstva. Šta mi tu radimo? Među zadnjim smo u evropskoj ekonomiji, među zadnjim smo u vladavini prava, među zadnjim u evropskoj prosjeku plate, među najgorim po korupciji, po kriminalu, po nezaposlenosti. Da ne nabrajam, postavlja se pitanje da li među najbolje pripada naš državni fudbalski tim. Da li je on uopšte naš? Pa i nije. Sve su to naša dječica, koja su se razbježala sa roditeljima po svijetu, bježeći od smrti, a danas igraju za svoju domovinu i vode je među najbolje. Rat je bio i rat je razorio gradove i sela u Bosni i Hercegovini. Sve je bilo pretvoreno u prah i pepeo. Nigdje i ništa osim tračka daleke nade da život nije potpuno uništen. I šta imamo danas? Ništa značajno se u međuvremenu nije dogodilo, osim nadprirodnog uspjeha jednog fudbalskog tima koji je kao Feniks izronio iz te bosansko-hercegovačke ruševine i pepela. Sam čin direktnog kvalificiranja na svjetsko prvenstvo u fudbalu učinio je da Bosna i Hercegovina bude planetarno poznata. Djeca širom svijeta sriču na Paninijevim albumima ime ove države i navikavaju se da postoji neka Bosna i Hercegovina, gdje se igra dobar fudbal i gdje je vjerovatno još mnogo toga dobrog, a ne otkrivenog. Ni njihovi očevi ne znaju da su Džeko, Spahić, Bega, Miske, Lulić unikati koji su se dokazali u moćnim evropskim klubovima. Kad čovjek pogleda fudbalere iz domaće lige, koji su naš domaći proizvod, odmah se povlači. Jedno, dva prosječna imena.
naša liga i ne postoji. Zašto? Pa zato što je neispunjeni san klubova proći treće pretkolo evropskom klubskom takmičenju. E onda je Džeko medijski napadnut. Mjesecima su mu se podsmjehivali neki medijski tipovi tvrdeći da ne može dati gol, pa i kada zabije da je to slučajno. Edin je strpljivo igrao i osvajao nove pobjede. Baš kao što su ga i neki nazovi treneri ponižavali i ostavljali na klupi, čak i nakon 4 gola data slavnom Tottenhamu. Danas je Edin majstor, čovjek kojeg beskrajno vole navijači Manchester City-a. U isto vrijeme ovdje ga napadaju jer navodno učestvuje u kreiranju reprezentacije i ne da da Sušić iz repke odstrani Senijada Ibričića. To je smiješno, jer svaka budala zna da Senijad Ibričić ima rezultate koji ga vode na svjetsko u Brazil. Fudbal je preslikana ekonomija jedne države. Kad je svojevremeno Edin prodat iz Wolfsburga u Manchester City za 27 miliona eura, fudbalski svijet se okrenuo na glavačke. Naime, bila je to najviša cijena za jednog fudbalera u jugoistočnoj Europi. Fudbalski menadžeri su već znali, rađa se nova fudbalska velesila Bosne i Hercegovina. Niko ne zna koja je danas cijena strašnog Mireta, ali se zna da je najplaćeniji igrač Rome. Koliko li se sprema trebinskoj munji Asmiru Begoviću, te sume niko ne smije ni zamisliti ako bi kojim slučajem Bosna i Hercegovina prošla u drugi krug. Kad smo kod ekonomije, trebali napominjati domaće idiotske fudbalske analitičare na neke podatke. Recimo da je godišnja zarada Edina Džeke daleko iznad profita od Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Samo još da dodamo, Elektroprivreda Bosne i Hercegovine je bila jedina naša firma među 100 najuspješnijih firmi na Balkanu. Nalazila se na odličnom 96. mjestu. Kome naši novinari drže pridike i koga brutalno napadaju? Edina, Mireta, Asmira. Pa oni su kosmičkim miljama daleko od naše ispod prosječnosti. Njihovo izgovoreno ime odjekuje planetarno. Imamo dakle samo 2 fudbalera u engleskom premijeru i oba često budu u timovima kola. Imamo Miralema Pjanića i Senada Lulića koji redovno blistaju u italijanskom kalču i slavljeni su od italijanskih novinara. Imamo i Biševića, Mujđu, Spahića i Salihovića u snažnoj Bundesligi. Imamo Misimovića čak u Kini koji je tamo dospio samo osvetom onih koji su htjeli uništiti taj pobjedonosni put reprezentacije među svjetske divove. Sam Bog dragi zna šta su ta naša djeca pretrpjela da budu neko i nešto i da od naše zemlje urade ono što sve ambasade neće uraditi ni za 100 godina, promovirati ovu zemlju kao pobjedničku i kao zemlju dobrih i sposobnih ljudi. Sad je Emir Spahić na najgorem udaru. Čovjek koji je bio pojam patriotizma, pojam smirenosti, mjesecima se udara brutalno i ovih je dana potpuno izgubio nerve. I to, nažalost, pokazuje na terenima. Domaći kretenski fudbalski analitičari uspjeli su ga potpuno izbaciti sa njegove strpljivosti i taktičnosti. Ako je iko nešto značio toj reprezentaciji svojim autoritetom, onda je to bio Spaha. Spahi su izmislili sve i svašta, jednako kao jedinu. Sukobe, drskosti i ostale gluposti. Dotle je došlo da je idiotski fudbalski analitičari čak i predlažu da ga se odstrani iz reprezentacije. Malo sutra i malo preko sutra. Spaha je bio i bit će značajan stub Leverkusena. Biće i ostaće još dugo stub reprezentacije Bosne i Hercegovine. Svi ovi naši momci znaju da ih običan svijet beskrajno poštuje, da ih cijeni kada gube, jer oni nisu skupina ljudi. Oni su državni tim koji je učinio velika djela za ovu zemlju. Sjetimo se kvalifikacija za svjetsku u Brazilu i sjetimo se čak i djece koja su ginula prateći ovaj hrabri fudbalski državni tim. Sada je tačno 2 mjeseca do početka takmičenja koje će zaustaviti cijeli veliki svijet u stalnom pokretu. Planeta će gledati jedno mjesto u Brazil. Gotovo 11.000 bosansko-hercegovačkih navijača već je pokupovalo karte i rezervisalo sve utakmice našeg državnog tima. Bit ćemo zemlja sa najviše navijača u Brazilu u odnosu na broj stanovnika. Ko onda ima pravo govoriti o našoj reprezentaciji? Čini li vam se ponekad da neki ljudi govore tuđim ustima i tuđim jezicima? Čini li vam se da je malodušnost i malicioznost prema Edinu, Spahi, Asmiru, Misketu diktirana iz nekih tamnih mjesta, ne baš prijateljskih za ovu zemlju? Oni su čak i pokušali zloupotrijebiti u te svrhe brutalnih napada neke fudbalske legende, ljude koje beskrajno volimo i poštujemo, poput Ivice Osima, koji je to izbjegao. Samo 60 dana prije velikog takmičenja koji je veliki broj ljudi u ovoj državi primio kao najveći poklon, kao najveće ispunjenje davnog sna,
Naši se igrači napadaju i izbacuju iz ravnoteže i pobjedničkog mentaliteta. Šta se time želi dobiti ili izgubiti? Šta bi desetine moćnih svjetskih država dalo da učestvuje u najvećem događaju u 2014. godini? Nema cijene koja bi bila plaćena. Nema tog čuda koje može zamijeniti takvu čast za jednu naciju. Uživajte, jer se možda samo jednom u vašem životu ovakvo čudo događa. Kada ode ova mladost, Edin, Spaha, Asmir, Miske, Mire, ko će vas voditi na svjetsko prvenstvo? Ko će vas činiti ponosnim što je vaša država Bosna i Hercegovina? Zato dobro slušajte šta vam govore protiv ovih naših najboljih mladića i ne vjerujte im. Ako budete vjerovali u naše fudbalske čarobnjake, znaćete da njihove pobjede tek dolaze. Krediti,